Posle presude kojom je u sredu u Hagu osuđen na kaznu doživotnog zatvora, Radovan Karadžić je poslao poruku koju je preko radio televizije Republike Srpske preneo njegov advokat Marko Sladojević. Srpski narod i ja zajedno sa njim već smo pobedili. Republika Srpska je stvorena, a srpski narod je slobodan u vlastitoj državi. Žrtva koju ja podnosim je manja od drugih. Hiljade i hiljade mladića je svojim životima izgradilo Republiku Srpsku. Mnogi su postali ratni invalidi. Najveće žrtve su podnele majke, čiji su sinovi, najčešće sinovi jedinci, dali život za slobodu srpskog naroda. To su istinske žrtve, preneo je Sladojević reči Karadžića. Karadžić je poručio i da je jalova osveta Haškog tribunala i da mu kao starcu ne može ništa. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se sa šeficom odeljenja za istraživanje obrazovnih sistema Švajcarskog ekonomskog instituta, doktorkom Ursulom Reynolds, sa kojom je razgovarao o dosadašnjoj primjeni dualnog obrazovanja u Srbiji. Tema razgovora bila je implementacija master plana za sprovođenje kvalitetnog procesa reforme, koji je izradio tim predvođen doktorkom Ursulom Reynolds sa saradnicima Ministarstva prosvete i Privredne komore Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se 25. aprila u Pekingu sa kineskim predsednikom Xi Jinpingom, saznaje Tanjug. Vučić će boraviti u Kini na konferenciji u okviru inicijative Pojas i put. Tom prilikom Vučić i Jinping će potpisati niz bilateralnih sporazuma. Predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun rekao je da je zajednička vežba albanske vojske i kosovskih bezbednostnih snaga namijenjena zastrašivanju srpskog naroda u pokrajini i da to jesu pripreme za eventualno izazivanje nasilja na severu Kosova i Metohije. Drecun je ocenio da je to neprihvatljiva demonstracija velikoalbanske politike, da Albanija nema ni jedan osnov da šalje vojsku na Kosovo i Metohiju osim kao okupator, te da je to što Albanija radi toliko opasno da se graniči sa nezvaničnom objavom rata Srbiji. On je naglasio da po rezoluciji 1244 jedino vojno prisustvo na Kosovu i Metohiji može da bude prisustvo KFOR-a i zapitao je kako je KFOR mogao da dozvoli prisustvo vojne sile koja nije u njegovom sastavu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić razgovarao je u Buenos Airesu sa zamenikom ministra spoljnih poslova Argentine, Gustavom Slauvinenom, koji je naglasio da Argentina neće promeniti svoju poziciju o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Dačić je zahvalio na argentinskoj podršci stavovima Srbije, koju predstavnici ove zemlje pružaju u međunarodnim organizacijama, ističući važnost doslednog poštovanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta kako Srbije, tako i Argentine. Dačić je sa Slauvinenom razgovarao na marginama konferencije Ujedinjenih nacija o saradnji Jug-Jug, koja se održava u Buenos Airesu. Rektor Srpskog univerziteta u Kosovskoj Mitrovici Rade Grbić izjavio je da je namera Prištine da zakonom o visokom obrazovanju Srpski univerzitet u Kosovskoj Mitrovici integriše u kosovski sistem pokušaj gušenja ljudskih prava Srba na Kosovu i Metohiji, a krajnji cilj je, kaže, da se navedu na iseljavanje ili na asimilaciju. Grbić je za RTS podsjetio da je Univerzitet u Kosovskoj Mitrovici jedina visokoškolska ustanova na srpskom jeziku koja izvodi nastavu po planu vlade Srbije. U Kosovskom ministarstvu obrazovanja kažu da je nerazumno da institucija na Kosovu nastavi da funkcioniše po srpskom planu i programu, a članstvo Mitrovačkog univerziteta u međunarodnim organizacijama je, smatra Grbić, svojevrsna zaštita od namera Prištine. Bivši američki ambasador pri NATO i sadašnji specijalni zaslanik Sjedinjenih američkih država za Ukrajinu, Kurt Volker, kaže da je moguće da Beograd i Priština ove godine postignu sporazum o normalizaciji odnosa i da će to zavisiti od političke podrške koju budu imali lideri u obe zemlje. Volker je ocenio da nema vraćanja u prošlost i da je za obe strane dogovor važan zbog stabilnosti i puta ka Evropskoj uniji. On je naglasio i da lično nema ništa protiv ideje o korekciji granice. Po Volkerovim rečima, to zavisi od toga šta dve zemlje odluče. Ako se dve zemlje tako dogovore u pregovorima, poput odcepljenja Slovačke od Češke, mi ostali moramo sa tim da se usaglasimo i da to poštujemo, rekao je Volker. Francuski ambasador u Srbiji Frederik Mondoloni izjavio je da Francuska nema crvenu liniju kada je reč o rešavanju problema Kosova, što ne znači da će prihvatiti svako rešenje.
On je tako odgovorio na pojedine medijske spekulacije da se i njegova zemlja, kao i Nemačka, protivi promjeni granica na Zapadnom Balkanu. Mondoloni je rekao da je na obema stranama da pronađu obostrano prihvatljivo rešenje i prouče sve mogućnosti da se konflikt reši kompromisom. Mi nismo za ili protiv promjene granica. Ako je rešenje prihvatljivo obema stranama i doprinosi stabilnosti regiona, za nas je prihvatljivo, kaže Mondoloni. Lideri 28 zemalja članica Evropske unije sastaju se danas i sutra na samitu u Briselu, a dominantna tema biće Brexit i zahtev britanske premijerke Tereze May da se izlazak Velike Britanije iz Evropske unije odloži za 3 meseca. May pokušava da ubedi lidere Evropske unije da odlože Brexit, pošto je prethodno britanskoj javnosti saopštila da je to odlaganje nešto za čim lično duboko žali. Ona je u obraćanju javnosti iz sedišta vlade poručila da je apsolutno uverena da je građanima Velike Britanije svega dosta, da su umorni od unutrašnjih sukoba, političkih i zakulisnih igara i zbog toga što poslanici samo pričaju o Brexitu. May je rekla da je sada na poslanicima da odluče da li žele izlazak iz Evropske unije sa njenim sporazumom, bez sporazuma ili uopšte ne žele izlazak iz unije. U Srbiji pretežno sunčano sa najnižom temperaturom od 0 do 5 stepeni, a najvišom dnevnom od 12 do 15. Prema izgledima za narednih 7 dana, bit će pretežno sunčano i toplo, naročito za vikend kada se u većini mesta očekuje maksimalna temperatura oko 20 stepeni.